U petak 15. septembra u prostorijama biblioteke Ljubiša Ređenić Udruženje građana Zlatiborski krug iz Čajetine i Užički centar za prava deteta organizovali su javni događaj na temu položaj prava dece sa smetnjama u razvoju u kontekstu evropskih integracija. Ovu temu predstavili su kroz pano prezentaciju sa diskusijom. Cilj aktivnosti bio je upoznavanje mladih iz Čajetine sa akcionim planom za pregovaračko poglavlje 23 i podsjećanje na važnost podizanja svesti u vezi sa položajem dece sa smetnjama u razvoju u okviru evropskih integracija, sa osvrtom na primjenu probleme i aktuelna pitanja u navedenoj oblasti u lokalnoj zajednici. Mi smo napravili jednu pano prezentaciju koju su izradile volonterke Zlatiborskog kruga i kroz tu pano prezentaciju predstavljene su teme pregovaračkog poglavlja 23 u okviru koga se i nalazi položaj ranjivih grupa i položaj prava deteta, gdje su učenici mogli da se upoznaju sa određenim citatima iz Konvencije o pravima deteta, sa uopšte temama o kojima se pregovara za svih 35 poglavlja u vezi sa pristupanjem Evropskoj uniji, sa određenim preporukama komiteta za prava deteta na osnovu konvencije o pravima deteta, šta je to što Srbija treba da preduzme da bi ispravila određene stvari koje su nađene kao problematične na osnovu nekih istraživanja koja su vršena u ovim pristupnim pregovorima. Događaju je prisustvovalo 50 mladih, članovi Đačkog parlamenta ugostiteljsko-turističke škole u Čajetini, članovi Đačkog parlamenta osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine, kao i učenici 7. i 8. razreda koji pohađaju građansko vaspitanje. Učenici su imali priliku i da pogledaju jedan film, kratak film o uopšte pristupu u Evropskoj uniji, da im se razjasni na koji način zapravo je jedna zemlja koja će biti članica Evropske unije, na koji način zapravo treba da preduzme određene korake da bi pristupila članstvu. To je film pod nazivom O nama se radi. Također predstavljeni su im kroz jednu prezentaciju osnovni izvodi iz akcionog plana za pregovaračko poglavlje 23 i upućeni su na neke izvore gdje se oni mogu uopšte interesovati u vezi sa svim ovim. Ovom prilikom dogovorene su neke od narednih aktivnosti u okviru kojih će članovi Đačkog parlamenta svojim vršnjacima predstaviti svoja saznanja, dok će čajetinski srednjoškolci među svojim vršnjacima sprovesti anketu u vezi sa stavovima o mladima i deci sa smetnjama u razvoju.